Poštovani gledalci, dobroveče, pratite centralne vesti T1 televizije. Moje ime je Saša Stojičić, na početku pregled najvažnijih vesti. Ledolomac Greben nakon jednomesečne borbe sa ledom usidren u predpristaništu Đerdapa 1 i spreman za eventualno novo poleđivanje Dunava. Od posljednjeg popisa stanovništva 2011. godine Majdanpek je napustilo više od petine žitelja. Učenici osnovne škole Velimir Markićević u Majdanpeku prodajom poklona za 8. mart obezbeđuju novac za nabavku neophodnih nastavnih sredstava. Sutra ujutru vedro, tokom dana pretežno sunčano. Krajem dana i tokom večeri na oblačenje sa kišom i pljuskovima i zahlađenje. Minimalna temperatura od 2 do 6, maksimalna dnevna od 14 do 18 stepeni. Ledolomac Greben, koji je punih mjesec dana neprekidno lomio led na Dunavu, trenutno je usidren u predpristaništu hidroelektrane Đerdap 1 i u toku je defektaža i posao na otklanjanju svih nedostataka koji su nastali na brodu tokom jednomesečne plovidbe, nakon čega će Greben i njegova posada biti spremni da u svakom trenutku ponovo krenu u borbu sa ledom. Obaveza Elektroprivrede Srbije, ogranka hidroelektrane Đerdap je i odbrana od leda i ledenih poplava. Od hidroelektrane Đerdap 2 uzvodno Dunavom do kraja akumulacije hidroelektrane Đerdap 1. Na osnovu te obaveze i u skladu sa odlukom Republičkog štaba za odbranu od leda i ledenih poplava, ledolomac Greben je isplovio iz predpristaništa hidroelektrane Đerdap 1 10. januara i sve vreme do 9. februara je bio angažovan na odbrani od leda i ledenih poplava. Nakon obavljenog posla sa sigurnošću možemo reći da je ledolomac Greben svoje zadatke ispunio u potpunosti. Ledolomac Greben je bio efikasan zahvaljujući i iskusnoj posadi i prvom kapetanu koji se razbijanjem leda bavi već dve decenije. Pa ovo je bilo leda je bilo dosta. Pojavili su se ti ledeni čepovi, odnosno mi smo reagovali na vreme, znači izašli smo tačno na vreme, razbili smo jedno, dva, tri ledena čepa kod Gročanske ade, kod Pančevačkog mosta. Kad smo to odradili, posle smo sa dobrom koordinacijom sa štabom i sa našom firmom, odavde i svakako koji su prenosili komande, mi smo održavali taj deo Dunava tako da nije dolazilo do pojave ledenih čepova. Za mjesec dana plovidbe ledolomac Greben je prešao oko 3000 km i uspeo da probije i ledene čepove debljine do 2,5 metra i zajedno sa mađarskim ledolomcima spreči ugrožavanje elektroenergetskog sistema, plovidbe i naselja u priobalju Dunava. Iako se ne očekuje ponovno zaleđivanje Dunava, Greben i njegova posada su u svakom trenutku spremni da ponovo krenu u borbu sa ledom. Od posljednjeg popisa stanovništva 2011. godine Majdanpek je napustilo više od petine žitelja. Loše privatizacije i stanje u privredi, zatvaranje preduzeća, razlozi su što su mnogi Majdanpečani ostali bez posla i bili primorani da napuste grad. To se odrazilo i na broj dece, pa je na području Majdanpečke opštine za narednu školsku godinu stasalo svega stotinak budućih prvaka. Negativnom trendu odliva stanovništva koji opštinu Majdanpek prati posljednjih godina nikako da se stane na put. Duplo više se ljudi odseli nego što se nastani u grad rudara. Prirodni priraštaj konstantno opada, tako da je natalitet znatno ispod mortaliteta. Ilustracije radi, tek nakon 20 dana januara meseca ove godine u Majdanpečkom porodilištu rođena je prva beba. U 2017. godini do današnjeg dana u porodilištu opštine Majdanpek rođeno samo 8 beba, a nažalost do dana današnjeg preminulo je 22 ljudi. To je u periodu koji ja, barem pamtim kao matičar, radim već 20 godina, ubedljivo najveći broj. Sve ovo povlači i novi problem. Znatno je manji broj dece koja stasavaju za upis u osnovne škole. Prema pripremnim radnjama koje su uveliko u toku za upis u prvi razred koji počinje 1. aprila na području Majdanpečke opštine, trebalo bi da se upiše svega 100 mališana. U ovom prvom krugu upisa, odnosno prijavljivanja, u našu školu se prijavilo 40 predškolaca, budućih prvaka. Relativno mala brojka obzirom na sveukupan broj u gradu. Moja ocena je da se posljednjih godina sve manje dece rađa, što je
alarmantno i nadam se da će se to u narednim godinama popraviti. U drugu Majdanpečku osnovnu školu koja broji 130 đaka od 1. do 8. razreda, za sada je za prvi razred želju iskazalo nešto više od 10 prvaka. Očekujemo još možda neki broj više, ali tu da imamo za jedan razred, znači to je već tako, već par godina unazad, jer sada radimo malije broj dece u Majdanpeku. Pored 60 mališana u majdanpečkim osnovnim školama, preostalih 40 bi trebalo da se rasporede u školama u Donjem Milanovcu, Rudnoj Glavi i Vlaolu. Učenici osnovne škole Velimir Markićević u Majdanpeku već tradicionalno na originalan način obeležavaju Dan žena, spajajući lepo i korisno. Oni će poklone koje su sami izradili 6., 7. i 8. marta prodavati na štandu ispred škole i prikupljena sredstva od izložbene prodaje usmeriti u učenički fond za nabavku neophodnih nastavnih sredstava. Učenici ove osnovne Majdanpečke škole su uz pomoć učiteljice organizovali tradicionalnu kreativnu radionicu povodom 8. marta. Radionica koja je počela sa radom 21. februara trajaće sve do 5. marta, svojim polaznicima će omogućiti sticanje znanja vezano za pravljenje nakita, broševa, gumica za kosu, čestitki, ali i drugih ukrasnih predmeta. Deca će samostalno, ali uz malu pomoć i različite vrste materijala, izrađivati originalne darove za predstojeći praznik. Pravimo ružice, stavimo im sjaj i onda ih umotamo u celofan. Mi pravimo male lutkice i knjigu srce. Pravimo nakite. Pravimo glavno minđuše sad od raznih perlica. Evo ja sam ovde nešto napisala, nacrtala i to je to. Ja pravim narukvice od gumica. 3D čestitka. Sem svog glavnog cilja, podsticanja kreativnog razvoja, ali i edukacije kod dece, ova radionica ima još jedan cilj, a to je nabavka učila i obezbeđivanje boljih uslova, kako za učenike, tako i za nastavnike, s obzirom da izložba ima i prodajni karakter. Mi ćemo 6., 7. i 8. marta ispred naše škole postaviti štand, znači cena će biti neke simbolične, a novac, ako se bude prikupio, koristit će se za kupovinu nekih nastavnih sredstava. Kako je istakla učiteljica Sanja, posebnu zahvalnost sem deci duguje i učiteljima trećih razreda kao i ostalim kolegama koji su svojim malim doprinosom pomogli ovu lepu ideju. Javno-komunalno stambeno preduzeće Zaječar omogućilo je reprogram svih dugovanja svojih korisnika koji mogu potpisati sa ovim preduzećem najduže na 12 meseci. Kako se navodi u saopštenju javno-komunalno-stambenog preduzeća Zaječar, ukupan dug svih korisnika prema preduzeću sada iznosi 258 miliona dinara, iako je ukupan procenat naplate relativno visok, 86%. Kod građana naplata je još bolja i iznosi 92%. Opština Bor će svoju bogatu turističku ponudu od danas prezentovati na 39. Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu. Turistička organizacija Bor prezentovat će sve potencijale Bora i okoline, a pogotovo Borskog jezera, kao i najatraktivnijeg i najposećenijeg u prethodnoj godini. Pored Borskog jezera, svoju ponudu predstavit će i RTB klub, odmaralište Savača, Borski zoološki vrt, kao i seoska turistička domaćinstva. Borski štand biće smešten u hali 4 Beogradskog sajma. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Knjaževcu uhapsili su DŽ 33 godine iz okoline Knjaževca zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je kod osumnjičenog pronašla oko 30 grama sasušene marihuane. DŽ-u je određeno zadržavanje do 48 sati i on će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti sproveden višem javnom tužilaštvu u Zaječaru. A pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Zaječaru i Knjaževcu zaplenili su oko 4,5 kg rezanog duvana bez akciznih markica. Duvan je pronađen u pretresu kuće dvojice muškaraca starosti 63 i 37 godina u Zaječaru i Knjaževcu. Policija će protiv osumnjičenih podneti krivične prijave nadležnom tužilaštvu zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda.
Tribina Savremeni bezbednosni izazovi i zloupotreba informacionih tehnologija održava se sutra o 12 sati na fakultetu John Nesbitt u Zaječaru. Zaštita i bezbednost su inače neki od glavnih ciljeva kojima teži svako društvo, a na ovoj tribini biće reći i o migrantskoj krizi, informacionim tehnologijama kao produženoj ruci terorizma i vehabijama koje deluju na teritoriji Balkana. Osim domaćih predavača, očekuje se učešće gostiju iz Rumunije. A u nastavku usledi pregled vesti iz zemlje i sveta agencije FONET. Autobus koji je provozio 40 pripadnika 4. brigade kopnene vojske na relaciji Niš-Vranje, jutros oko 6.20 kod Vladičinog Hana iz sada nepoznatih razloga sleteo je s puta. Više lica je povređeno, od kojih jedno sa težim povredama glave. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić je na sastanku sa premijerom Vučićem rekao da bi želao da ostane u vili u Užičkoj 23 i neku funkciju za sina Radomira, saznaje nezvanično Blic. Pokret Dosta je bilo saopštio da su predstojeći predsjednički izbori referendum o Aleksandru Vučiću, a ne o Saši Jankoviću ili Vuku Jeremiću, zbog čega poziva opozicione kandidate za predsjednika da se što pre dogovore. Direktor Železare u Smederevu Sihaj Sog izjavio da će ove godine kineski vlasnik investirati 120 miliona dolara u modernizaciju proizvodnje i da će fabrika prodavati samo srpske proizvode, a ne čelik iz Kine. Pratite centralne vesti i T1 televizije. Ako ostanete sa nama do kraja emisije, saznaćete. Do kada možete razgledati izložbu Timočka krajina i Srednje Pomoravlje u srpsko-turskim ratovima od 1876. do 1878. koja je danas otvorena u Narodnom muzeju u Zaječaru? I kada će u Boljevcu biti održana tradicionalna 36. muška bekrijada? T-Card Redier sa njome štedi. Dan isplativih cena za korisnike kartica od 21. do 25. februara. Filet Soma crveni 249,90. Riblje štapići i pljeskavice 239,90. Alpska kobasica Meso Prome 299,90. Mini delikates stišnjena šunka Neoplanta 199,90. Dimljeno komandno Trlić 569,90. Tekijanka, najpovoljnija porodična kupovina. U dijagnostici i lečenju imamo iskustvo dugo 38 godina. To je dovoljan razlog da dođete u specijalnu bolnicu za rehabilitaciju Gamzigrad u Gamzigradskoj banji. Nedavno je Crveni krst dodelio priznanja svojim najvernijim saradnicima, a među njima našao se i Predrag Kocić, koji je veći deo svog života posvetio ovoj organizaciji. Crveni krst Srbije, kao i Zaječarski ogranak, funkcionišu već 141 godinu, a nagrađeni Kocić sarađuje sa njima više od 4 decenije. U svakom od nas krije se delić humanosti i samo je pitanje vremena kada ćemo ga iskoristiti na pravi način, kaže Predrag Kocić, višedecenijski saradnik Crvenog krsta. 45 godina on učestvuje u brojnim akcijama ove organizacije, koja je nedavno obeležila 141 godinu postojanja. Prvi moj kontakt je bio kao član takmičarske ekipe u pružanju prve pomoći i imao sam sreću da ta ekipa bude te 72. godine još i prvak Srbije. Predrag u rad sa decom pruža najveće zadovoljstvo. Ponosan je na školu podmlatka Crvenog krsta, kao i na to što Zaječarska terenska jedinica, jedna od prvih pet u bivšoj Jugoslaviji, i danas funkcioniše. Mi organizacijono sarađujemo najviše zbog dece, sarađujemo sa prosvetom i to je predivna saradnja. I mi jedini skoro u nacionalnom društvu imamo taj način rada, da u svakoj školi imamo nastavnika profesora zaduženog za rad Crvenog krsta. Kada naiđu neprijatna vremena, onda se Zaječarci prema Peđinom iskustvu udruže i spremni su da pomognu ljudima koji su u nevolji. Pogotovo kad se ja prisetim pomoći za naše na Kosovu, za naše prijatelje koji su stradili u poplavama u Paraćinu,
Mislim, to je neverovatno. Mogu da vam kažem da je to sličan primjer i sa ljudima koji su prognani, koji prolaze kroz Zaječar. Vi vidite da čovjek uđe u prodavnicu, kupi voće, da deci. Prišla je žena i videla je dete koje je u mokrim patikama. Prešla je preko puta i kupila patike. Prosto, mislim, prošli smo mi svi slične situacije, većina od nas, tako da je sasvim normalna ta njihova reakcija i mislim da je Zaječar prilično izuzetno human grad. Za posvećenost radu Crvenog krsta Predrag Kocić nagrađen je medaljom, a istom prilikom Zaječarski ogranak ove organizacije proglašen je za jedan od najuspešnijih u celoj Srbiji. Na sceni Zaječarskog pozorišta večeras će biti reprizirana komedija Zar i ti sine Normane, koju je adaptirao i režirao Milan Lane Gutović. Početak predstave je u 20 sati. A danas je u Narodnom muzeju u Zaječaru otvorena izložba Timočka krajina i Srednje Pomoravlje u srpsko-turskim ratovima od 1876. do 1878. godine. Zaječarski muzej je izložbu priredio zajedno sa Zavičajnim muzejem Jagodina. Pored Despotovca, Trstenika, Rekovca, Vrnjačke banje, Paraćina i Aleksinca, Zaječar je sedmi grad u koji je stigla izložba Timočka krajina i Srednje Pomoravlje u srpsko-turskim ratovima od 1876. do 1878. godine. Zadovoljstvo je da danas predstavimo zaječarskoj publici izložbu povodom 140 godina srpsko-turskih ratova 1876. 78. godine, izuzetno značajan događaj u prošlosti, ne samo Zaječara i Timočke krajine. Izložbu smo organizovali sa Zavičajnim muzejem u Jagodini i tom prilikom smo objavili katalog i reprint izuzetno retke knjige Srpsko-bugarski dobrovoljci na Timoku 1876-78. godine. Posetioci su bili u prilici da dobiju redak primerak dnevnika srpsko-bugarskih dobrovoljaca koji se čuva samo u dve biblioteke u Srbiji, na Filozofskom i na Fakultetu političkih nauka u Beogradu. Danas ovdje imali smo čast da prezentujemo jednu retku knjižicu, to jest reprint izdanje iz 1906. godine. To je knjiga Gliše Markovića, dnevnih srpsko-bugarskih dobrovoljaca na Timoku 1876. godine, koja govori o tome autorova sećanja i dnevnik koje on vodio prilikom obuke ovih dobrovoljaca koji su došli da pomogu srpskoj vojsci u borbi protiv Turaka. Na otvaranju izložbe Zaječarac Tihomir Branković dobio je zahvalnicu jer je Narodni muzej u Zaječaru obogatio darivanjem stare puške koju je nasledio od svog dede, a koja datira iz davne 1863. godine. Izložba će inače biti otvorena do 24. marta. 36. Muška Bekrijada biće održana u subotu 25. februara u Boljevcu. Početak je u 19 časova, a očekuje se učešće oko 200 gostiju. Tradicionalno na Bekrijadi se bira najveseliji gost koji će dobiti titulu najbekrije. Osim muške, u Boljevcu se svake godine organizuje i Bekrijada za žene. Fudbaleri Zaječarskog Timoka savladali su ekipu Jedinstva iz Paraćina sa 2:1 u prvoj prijateljskoj utakmici na pripremama za nastavak prvenstva u Srpskoj ligi Istok. Strelac oba gola za Zaječarce bio je Stefan Joković. Naredni susret Timok igra sa Šarbanovcem u subotu 25. februara na gradskom stadionu u Zaječaru od 14 sati. Sponzor vremenske prognoze Zlatiborac. Sutra sunčano i toplo, krajem dana zahlađenje i kiša. Gledamo detaljniju vremensku prognozu. U istočnoj Srbiji u petak ujutru vedro, tokom dana pretežno sunčano, krajem dana i tokom večeri na oblačenje sa kišom i bljuskovima. Duvaće umeren do pojačan jugozapadni vetar, posle podne i uveče u skretanju na umeren do jak severozapadni, pri prodoru hladnog fronta na udare i olujni. Minimalna temperatura od 2 do 6, maksimalna dnevna od 14 do 18 stepeni, krajem dana i tokom večeri u osetnijem padu.
Sutra od 12 do 14 sati bez električne energije bit će potrošači u Grlištu, Vratarnici i Zagrađu. Odsek za tehničke usluge Elektroprivrede Srbije obaveštava građane ovih sela da će biti bez struje zbog radova na dalekovodu. Ovom informacijom završavamo centralne vesti T1 televizije za četvrtak 23. februar. Hvala vam na pažnji i poverenju i prijatno večer uz naš program.